Budžet grada Bijeljina za prvih 6 mjeseci manji je za 4,3 miliona maraka i ne ostvaruje se prema planu, rekao je na konferenciji za novinare gradonačelnik Bijeljine Mićo Mišić. Izgradnja drinskog nasipa je sasvim izvjesna, a u narednom periodu bit će nastavljena realizacija projekata kanalizacije. Najveći pad prihoda je od PDV-a, oko milion maraka, kaže Mićić. Uvjerava da uprkos velikom minusu grad funkcioniše i da je nađen način za stabilizaciju budžeta. Znate da smo digli kredit od 2 miliona da izmirimo stare obaveze. Nemamo ni jednu obavezu iz 2016. godine, sve to pokriveno, sve je to završeno. I ono što je možda najbolje i ono što je najfinije u svemu tome, dobili smo više od 2 miliona, praktično 2 miliona i 94.000 od prodaje zemljišta u industrijskoj zoni. Izgradnja drinskog nasipa sasvim je izvjesna jer je juče iz Fonda solidarnosti u bijeljinski budžet uplaćeno 500.000 maraka. Čeka se dozvola Svjetske banke za realizaciju projekta i može se krenuti u eksproprijaciju zemljišta. Zašto je potrebno milion maraka? Pored ovih 500.000 što je dao Fond solidarnosti za eksploataciju zemljišta, mi imamo sva naša sredstva od posebnih doprinosa za vodu, to je skupštinska odluka. Mislim da ćemo u narednih par mjeseci to završiti, eksploataciju, i da ćemo dobiti građevinsku dozvolu, jer neophodno je da se ta sredstva Svjetske banke koja postoje za izgradnju drinskog nasipa počnu koristiti u ovoj godini, i to je nešto što je dobro. Mićić je najavio i nastavak projekta kanalizacije u ulici Dimitrija Tucovića, vrijedan 3,5 miliona maraka, i dijelu ulica Srpske vojske i 27. marta, vrijedan 4,4 miliona maraka.